Terza bi umro od tuge da ovo može da vidi i najemotivnija objava trudne Milice Veličković. Bivša učesnica Elite 7 raznežila pratioce. Trudna Milica Veličković zakazala je porođaj za januar mjesec i trenutno broji sitno do najradosnijeg dana. Danas je obradovala svoje fanove slikom trudničkog stomaka. Milica je nedavno gostovala na Red TV gdje je govorila o svemu kroz šta prolazi otkako ju je javno u aktualnoj sezoni realitija verenik Borislav Terzić Terza prevario i uplovio u emotivnu vezu sa Sofijom Janićijević. Trudna Milica bez dlake na jeziku komentarisala je goruća zbivanja iz Elite, a na samom kraju gostovanja odlučila se na šok potez i da javno uputi pozdrave Brankici Janićijević, Sofijinoj majci. Pozdravit ću Sofijinu mamu, da joj čestitam na vernici, da joj čestitam na tome kako je vaspitala čerku i da joj poželim sve najbolje, u svom stilu poručila je Milica.